Elektroprivreda Srbije nastavlja modernizaciju naših hidroelektrana i do 2025. godine planira da uloži oko pola milijarde evra u korišćenje hidropotencijala, izjavio je na svečanoj akademiji povodom obeležavanja dana hidroelektrane Đerdap 1, izvršni direktor za proizvodnju energije u EPS-u Savo Bezmaravić. Prioritet Elektroprivrede Srbije je unapređenje efikasnosti na svim nivoima i zato će u obnovu hidroelektrana do kraja 2025. godine biti uloženo oko 500 miliona eura. Ugradnjom najmodernije opreme dobit ćemo pouzdaniju proizvodnju i produžiti radni vek hidroelektrana za novih 30 do 40 godina. Takođe povećati snagu svih tih agregata. Samim tim EPS staje rame uz rame sa svetskim kompanijama po povećanju proizvodnje energije. Hidroelektrane i obnovljivi izvori energije čine trećinu naše proizvodnje i po tome je EPS drugi u regionu, rekao je Bezmaravić na Akademiji u Kladovskom domu kulture.